Za građane Bijeljine koji žele da posjete agrotržni centar u Bijeljini organizovan je besplatan prevoz. Sredstva za kupovinu kombi vozila za prevoz putnika obezbijedilo je preduzeće grad. Mi smo ovaj, nabavili, nabavili prevoz, kupili smo iz nekih svojih vlastih sredstava, putnički kombi i već desetak dana ovaj, traje ta, ta naša aktivnost. Imamo, imamo šest polazaka iz centra grada, mi smo to najavili preko nekih oglasa, Besplatan prevoz je za sve naše sugrađane, ako se ukaže prilika da se poveća broj polazaka, mi ćemo ovaj, odgovoriti na tu potrebu. Ja bih još jednom pozvao sve naše sugrađane da iskoriste mogućnost besplatnog prevoza. Dakle, mi nećemo tražiti gdje su kupovali, šta su kupovali, tamo ima ogroman broj. Ovaj, sem onoga što mi nudimo, a mi im trenutno nudimo da mogu na prostoru kvantaške pijace sigurno kupiti pod najpovoljnijim uslovima zimnicu, i najkvalitetniju zimnicu koja se nudi, to je povrće, povrće na našoj kvantaškoj pijaci. Isto tako imamo bogatu ponudu voća i imamo bogatu ponudu svega onoga što treba za jedno domaćinstvo. Trenutno je organizovano šest polazaka iz centra Bijeljine, a ukoliko se ukaže potreba, bit će i povećan broj polazaka. Prvi polazak je 7:15, 8:15, 9:15, 10:10, 11:20 i 13:20. 11 13 Tako su otprilike i ovaj svakih sat vremena i polazak sa povratak sa agrotržnog centra. Kažem uvešćemo i dodatne linije u sve u, u skladu sa potrebama. Cacanović navodi da će uskoro biti uvedene i novine u poslovanju agrotržnog centra. Cilj nam je da u narednoj u narednom periodu naredne godine napravimo još niz ovakvih, ovakvih uh, uh... ovakvih eventualno iz naših, bitno je da sve ovo što nam, što nam traže naši zakupci finansiramo iz naših sredstava, da se dodatno ne zadužujemo. Evo reći ću vam da će u narednom periodu u hali široke namjene biti instaliran bežični internet, isto po zahtjevu naših zakupaca. Radimo još na nekim projektima, krenut ćemo u renoviranje sajansko-sportske hale, tako da bi već u ovom zimskom periodu ponudili rekreativcima jedan novi sadržaj dole na agrotržnom centru. Sve to ponovno radimo iz svojih sredstava. Sve ove aktivnosti vode se u cilju afirmacije agrotržnog centra u Bijeljini i promocije domaće proizvodnje.